Hej, okreni se, ja te snimam i ispričaj nam nešto o ovom dinosaurusu. Ne vidim te, dođi. Čevoka hajam ljude. Pre 150 miliona godina. Li, i ted. Sve vege i po od u gal. Portugal. Dužina do 9 metra. Do 9 metra. Ajde. Znači je mene evropski guš. Živeo kraj ljube 155 miliona godina. Oka, ali i tet Nemačka. Dužina 6 metra. Ajde. Evo to. Znači je mene jedna vezi guš. Pljačkaš. Pljačkaš. Živeo. Evo me na kališu. Toko, opet do kede. 75 miliona godina. Loka, alitet. Mongolija. Mongolija. Dužina o 1 metar. Znači gdje imena. Strašna oka arča. Znaka, živo. Pe, ego, to krede. Pe, 110 miliona godina. Loka alitet. Sad. Sjedinjene Amerike države. Sjedinjene Amerike države. Dužina dug od 3 metra. Znači je mene, gušte tjari, živao krajem hede, pre 66 milijuna godina, luka halitet, Severna Amerika, i to posljedanje sve. On mi to minis. Znači je mene, i ta... Živa. Lokalitet. Sjeverske države i Azije. Tibet. Dužina do... Tibet. Metra. Ovo je mesec. Znači je mega... Krilo... Opsi... Krilo si... Živao kraje v jug. Krilo prsti. Krilo prsti. Krilo prsti. Živao kraje v juge. Pe... Pe... 150 miliona godina. Oka lice. Krilo. To je 1,5 metra.